Došao prije svega da se obratim medijima i javnosti u Srbiji vezano za situaciju u Republici Srpskoj, podacima koji su po nama činjenice i koji su svakako opšte poznati u Republici Srpskoj. Republika Srpska ima 1.170.000 stanovnika, ostvaruje bruto domaći proizvod od 12,5 milijardi konvertibilnih maraka ili 6 milijardi 250 miliona evra i imamo u ovoj godini stalni rast domaćeg proizvoda bez obzira na izazove koji su tu. Mi smo uspjeli da u zadnjih 7-8 godina nešto više našu pokrivenost uvoza izvozom sa 35 podignemo na 80%, što je svakako značajno za Republiku Srpsku i ono što mi radimo u Republici Srpskoj. Naša prosječna plata je 556 eura neto isplaćena u Republici Srpskoj i ona ima tendenciju rasta i mi pokušavamo da u skladu sa inflacijom koja je ovoj godini negde oko 11% u Republici Srpskoj za period januar-august, podižemo i plate. Tako smo učinili da smo podigli plate u ranije za august 10%, a linearno u septembru isplatili svima po 100 maraka bez obzira na visinu plate, čime smo ravnotežili odnos između najviših i najnižih plata. U svakom slučaju, danas Republika Srpska je ekonomski stabilna, njen budžet je stabilan, izvršava sve obaveze i Republika Srpska nema izazova koji bi mogli da, ili koji vidimo, koji bi mogli da ugraže njeno funkcionisanje u kraćem ili srednjem roku i Republika Srpska je naravno zavisna od globalnih kretanja koje vidimo na prostoru regiona i čitave Evrope i svijet. Danas kada svijet je u jednoj ozbiljnoj nestabilnosti, Republika Srpska pokazuje elemente stabilnosti. Naša zaduženost, odnosno na bruto domaći proizvod, kod nas imaju dvije kategorije. Ukupan dug Republike Srpske to predstavlja dug svih javnih računa, dakle opština, gradova, budžeta Republike, javnih institucija, fondova, ali isto tako i javnih preduzeća kao što je Elektroprivreda, javni preduzeća, autoputevi. U strukturi toga najveća zaduženja se odnose na stare dugove do 1991. godine koji su locirani u Republici Srpskoj i dugovi koje preuzeli su javne investicije, odnosno javne institucije koje su bavili investicijama u javnom sektoru za izgradnje autoputeva, hidroelektrana, bolnica i sl. Tako da taj ukupan dug koji predstavlja znači zbir svih tih iznosi 43,7% procijenjenog bruto domaćeg proizvoda za 2022. godinu, a stanje javnog duga, to je znači javni dug se odnosi samo na ove račune koji se odnose na javne institucije kao što su budžet opštine i fondovi, iznosi 36,6%, što govori o tome da je Republika Srpska nisko zadužena i najbolje o tome govori činjenica da u predizbornoj kampanji koja je upravo tamo završena, to nije bila tema od strane opozicije, što govori o tome da je to priznat i verifikovan uspjeh koji je ostvario. Mi danas imamo najveći broj zaposlenih ikada u Republici Srpskoj. Republika Srpska, dakle, je povećala broj zaposlenih u prethodnom periodu u posljednje 4 godine za nekih 40.000. U Republici Srpskoj se trenutno osjeća i potreba za novim radnicima u oblastima građevinarstva i nekim drugima koje sada već dolazi iz nekih drugih destinacija.